Dobroveče, počinju vesti na programu radio i televizije Stara Pazova za 27. novembar 2020. U Srbiji je u poslednja 24 sata od koronavirusa preminulo 57 osoba, što je najviše od početka epidemije, a zabeleženo je i rekordnih 7780 novih slučajeva. Prema novim podacima Ministarstva zdravlja, od poslednjeg preseka testirana su 22.404 uzorka. Na respiratorima se nalazi 245 osoba, 12 više nego prethodnog dana. Ministar zdravlja Zlatibor Lončar i izvršni direktor konzorcijuma GH Holding Gregor Jernejc potpisali su danas ugovor o izgradnji i rekonstrukciji kliničkog centra Vojvodine. Potpisivanju ugovora sa izabranim izvođačem radova u vladi Srbije prisustvovala je i premijerka Ana Brnabić, kao i šefica regionalnog predstavništva EIB za Zapadni Balkan Dubravka Negre. Radovi u kliničkom centru Vojvodine obuhvataju rekonstrukciju i dogradnju lamela B i C urgentno dijagnostičkog centra površine više od 33.000 kvadratnih metara. Stariji osnovci i srednjoškolci od ponedeljka prelaze na online nastavu, a Ministarstvo prosvete otklonilo je dileme kako će se učenici ocjenjivati u dopisu koje je uputilo svim školama i u kome se navodi da će i ocjenjivanje biti na daljinu. Posebnu pažnju treba posvetiti napredovanju učenika u skladu sa principima formativnog ocjenjivanja, o čemu su škole dobile uputstva u prethodnom periodu, a koje je potrebno primjenjivati i u ovim okolnostima, navode se u dopisu direktorima škola. Navode da nastavnici treba da insistiraju na bitnim sadržajima, to jest na sadržajima koji su ključni za ostvarivanje ishoda obaveznog predmeta, izbornog programa i slobodne nastavne aktivnosti. Predsjednica vlade Srbije Ana Brnabić najavila je da se uskoro na sednici vlade očekuje usvajanje akcionog plana za sprovođenje medijske strategije, a zatim i niz izmena i dopuna zakona iz te oblasti, kako bi se uspostavio sistem koji će funkcionisati i pravovremeno i adekvatno reagovati na pretnje i napade na novinare. Ona je to rekla na sastanku sa ministarkom kulture i informisanja Majom Gojković i predstavnicima relevantnih institucija na kojem je razgovarano o bezbednosti novinara. Za ponedeljak 30. novembar ove godine sazvana je četvrta sednica Skupštine opštine Stara Pazova. Na obimnom dnevnom redu među 31. tačkom naći će se razmatranje rebalansa finansijskih planova ustanova i institucija za tekuću godinu, čiji je osnivač lokalna samouprava. Pred odbornicima će također biti rebalansi finansijskog plana mesnih zajednica sa teritorije Staropazovačke opštine, kao i izveštaj o radu opštinske uprave u prethodnoj godini. Odluka o izmenama i dopunama odluke o odvođenju atmosferskih i otpadnih voda, obrazovanje Komisije za planove opštine Stara Pazova, kao i imenovanje direktora javnog urbanističkog preduzeća Urbanizam, još su neke od tema o kojima će raspravljati i odlučivati staropazovački odbornici u ponedeljak. Sednica je sazvana sa početkom u 10 časova. U okviru programa Moja prva plata ukupno su se 7352 kandidata povezala sa poslodavcima iz privatnog sektora, a potpisivanje ugovora o realizaciji programa počinje sutra, saopštila je Nacionalna služba za zapošljavanje. Iz te institucije navode i da je formirana lista odobrenih poslodavaca iz privatnog sektora za realizaciju programa Moja prva plata i da se ona nalazi na istoimenom portalu. Potpisivanju trojnog ugovora između Nacionalne službe za zapošljavanje, poslodavca i kandidata počinje sutra i trajeće do 14. decembra. Prvo izvlačenje u okviru nagradne igre Uzmi račun i pobedi 2020 bit će održano sutra u 17.55 uz direktan prenos na prvom programu radio i televizije Srbije, a građani još imaju vremena za slanje koverata sa po najmanje 10 računa ili slipova. U sutrašnjem izvlačenju bit će dodeljeno 5 automobila Fiat 500L i jedan stan u Beogradu u naselju Zemunske kapije.
U ovom trenutku na adresu Uzmi račun i pobedi 2020 stiglo je čak 3 miliona 150 hiljada koverata. Sredstva za lečenje, odnosno transplantaciju koštane srži za Stefana Subotića iz Belegiša, koji boluje od limfoblastične leukemije, su sakupljene. Opsežnom akcijom koja je intenzivno trajala u poslednjih mesec dana, sakupljeno je 163.000 evra. Stefan je danas u 10 časova ušao u sobu za zračenje, što je deo procesa pripreme za transplantaciju, a donor će mu biti njegova majka koja se sa njim nalazi na klinici u Flensburgu. I ona će uskoro otpočeti proceduru pripreme za doniranje koštane srži. Novinari radio televizije Stara Pazova su razgovarali sa Stefanovom tetkom, koja kaže da je cela porodica oduševljena ovim podvigom i da se zahvaljuje svim ljudima i organizacijama koji su pomogli. Navodi da je Stefana jako inspirisala i osnažila velika količina pozitivne energije i ljubavi koja mu je upućena tokom akcije i da se sada nadaju da će operacija uspeti. Akcija je mobilisala gotovo celu lokalnu zajednicu koja je na različite načine preko fondacije Budi human Aleksandra Šapića sakupljala sredstva. Sada su svi u molitvama sa Stefanom i njegovom majkom u nadi da će sve proći kako treba. Sutra će se održati redovna akcija dobrovoljnog davanja krvi u osnovnoj školi Heroj Janko Čmelik u Staroj Pazovi u periodu od 9 do 13 časova. Iz Pokrajinskog zavoda za transfuziju krvi i lokalnog Crvenog krsta apeluju na sve građane dobre volje da se priključe akciji i doniraju krv onima kojima je to najpotrebnije, jer darivati deo sebe je najveći dar koji se može dati drugom čoveku. U subotu ujutro mestimično slab mraz, magla i niska oblačnost koja će se po kotlinama i dolinama reka ponegde zadržati veći deo dana. Posle podne na oblačenje sa severa, uveče i tokom noći mestimično sa kišom. Vetar slab do umeren severozapadni. Najniža temperatura od minus 4 do 0, a najviša od 4 na severozapadu do 12 stepeni u mestima sa dužim sunčanim intervalima. Pratili ste vesti na programu Radio Televizije Stara Pazova. Hvala vam na pažnji.